Trag fondacija je jubilarni 15. put dodelila Virtus nagrade za filantropiju kompanijama, preduzećima i pojedincima koji su tokom prethodne godine podržali inicijative za opšte dobro na najdugoročniji i najefektniji način. Virtus nagrade za 2021. godinu dodeljene su uz financijsku podršku Evropske unije i Balkanskog fonda za demokratiju. Nagrada za malo i srednje preduzeće dodeljena je preduzeću Fast Food Smerdov iz Vršca, koje od 2018. godine pruža podršku i donira hranu i namirnice crkvama, manastirima, vrtićima, socijalno ugroženim porodicama, socijalno ugroženim učenicima i brojnim organizacijama socijalne zaštite. Na njihovom spisku za stalnu donaciju obroka nalazi se 46 učenika školskog centra Nikola Tesla i Hemijsko-medicinske škole. Tokom 2021. godine podelili su 19 tona hrane na teritoriji opština Vršac i Plandište, kao i 7.500 besplatnih obroka za učenike. Pretpostavljena vrednost donacija iznosi oko 21 milion dinara. Jedan od dobitnika specijalne nagrade je Hemofarm AD Vršac za kampanju Nesalomivi. Kampanja je pokrenuta tokom 2021. godine u saradnji sa Filozofskim fakultetom u Beogradu i uz podršku Ministarstva zdravlja Republike Srbije, sa ciljem borbe protiv depresije i stigme koja prati osobe narušenog mentalnog zdravlja. Zahvaljujući kampanji, blizu 9.000 ljudi dobilo je pomoć i podršku putem besplatne i anonimne SOS telefonske linije, elektronske pošte i kanala društvenih mreža kampanje. Dodatno, kampanja je naišla na podršku 657 donosilaca odluka i 107 pojedinaca i pronašla put do preko 9 miliona ljudi putem televizije, društvenih mreža i reklama.